drugi grad u Grčkoj po veličini i značaju. U širem gradskom području broji nešto više od 1.100.000 stalnih stanovnika. Grad je osnovao kralj Kasandar 316. godine pre nove ere i ime mu daje po svojoj supruzi, a polusestri Aleksandra Velikog, Tesaloniki. Tesaloniki je ime dobila od oca Filipa II. Makedonskog nakon pobede nad stanovnicima Tesalije, pa je i izvedeno od reči Tesalija i pobeda, odnosno Tesalija i Nika. Dobrodošli u Tesaloniki. U ranije doba je ovaj grad imao veliku solanu, pa ga Turci nazivaju Selanik, a otuda i naš naziv za jedan od najlepših gradova Evrope, Solun. Grad sa veoma burnom istorijom, kojim su pored Grka upravljali i Rim, Vizantija, Mletačka republika, Turska, ima veliki broj obeležja, ali i među njima ima onih koji se izdvajaju. Platija Aristotelus ili Aristotelov trg je glavni gradski trg Soluna i jedno od najpoznatijih obeležja ovog grada. Istorija ovog trga počinje velikim požarom koji je zahvatio Solun 1917. godine, u kom je izgorelo 2/3 grada. Dizajnirao ga je francuski arhitekta Ernest Ebrard 1918. godine, ali je većim delom izgrađen tek 1950. Prvo je trg trebao da se zove Aleksandar Veliki, sa njegovom statuom u sredini, ali je ipak naziv dobio po jednom od najvećih mislilaca svih vremena, dok je statua najvećeg grčkog vojskovođe u neposrednoj blizini. Dvanaest zgrada koje čine Aristotelov trg su 1950. godine zaštićene i upisane u građevine Republike Grčke. Danas je Aristotelov trg jedno od najpoznatijih mesta u celoj Grčkoj i gotovo sinonim za sam grad Solun. Na Aristotelovom trgu su organizovani brojni veliki skupovi i politički govori. Koristi se za kulturne događaje, festivale, proslave Božića, karnevale. To je važna turistička atrakcija za grad, a brojni kafići i barovi koji se nižu na trgu čine ga popularnim među mlađom generacijom. Lefkos Pirgos ili Bela kula je verovatno i najpoznatije obeležje Tesalonikija, a današnji oblik visine 33,9 metara i prečnika 21,7 dobija u 15. veku nakon pada Soluna pod Osmansko carstvo 1430. godine. Na njenom mestu je bila starija kula koja je pripadala solunskim vizantijskim utvrđenjima.
Tokom godina je menjala nazive i upotrebu, pa je u 16. veku nazivana lavlja kula, u 18. kula kalamarija, dok je u 19. veku imala dva naziva. Na početku kula Janjičara, kada je tu bio stacioniran garnizon Janjičara, a kasnije krvava kula, kada je postala zatvor i gubilište za osuđenike. Godine 1883. po naređenju sultana Abdul Hamida II. Kula je ofarbana u belo i dobija naziv Bejaz kula ili ti bela kula. Tokom Prvog svetskog rata jedan sprat je korišćen za skladištenje antikviteta, a 1983. godine kula je predata Ministarstvu kulture Grčke. Ova šestospratna građevina od 5. septembra 2008. godine ima stalnu izložbu o Solunu od doba njegovog osnivanja do danas, i to na 450 kvadratnih metara. Retki su dani u godini kada ovaj muzej ne radi, a cena karte je 3 evra od 1. novembra do 31. marta, a 6 evra od 1. aprila do 31. oktobra. Napomenimo i to da je za strane posetioce izabrano rešenje audio ture na engleskom jeziku. U blizini Bele kule se nalazi jedan od najznačajnijih arheoloških muzeja u celoj Evropi. Veliki broj različitih i veoma zanimljivih eksponata, od kojih neki datiraju čak iz praistorije, su garancija za siguran provod cele porodice. Muzej ne radi utorkom, a cena ulaznice je 4 evra od 1. novembra do 31. marta, a 8 evra je od 1. aprila do 31. oktobra. Audio tura je napravljena kroz aplikaciju, a ima je i na srpskom jeziku.